Inovacioni centar za održivi razvoj namijenjen je nezaposlenim mladim ljudima sa područja Bijeljine, koji žele da započnu sopstveni biznis sa posebnim fokusom na IT sektor, ali i onima koji imaju inovativne i kreativne ideje. U okviru informacionog centra, čiji je početak rada ozvaničen danas, bit će organizovane i obuke koje su usmjerene na potrebe privrede i zahtjeve tržišta rada. Obuke su svakako besplatne i upravo to jeste možda razlika u odnosu na sve ostale inovacione centre ili hubove i šta već imamo u okruženju i u zemlji, da su obuke besplatne i kompletno sve što nudimo ovdje će da bude besplatno, podrška kako mladim ljudima, tako i našim privrednicima i svim ostalim korisnicima inovacionog centra. Inovacioni centar za održivi razvoj uspostavljen je sredstvima iz budžeta grada Bijeljina u skladu sa dugoročnim opredjeljenjem grada da podrži mlade kako bi ostali na ovim prostorima. U ovim današnjim izazovnim privrednim, evo da kažemo, i turbulencijama i kada je teško doći do radnog mjesta, upravo ove prostorije inovacionog centra imaju za tu namjenu da nezaposlenima pruže i obuku kako bi stekli neophodne vještine koje im zahtjeva tržište rada i na taj način da se afirmišu i da mogu odgovoriti radnim mjestima u smislu referata koji se odnosi na IT sektor i na programiranje niz drugih biznis, naravno, ideja. Ova ideja je nastala iz istraživanja u kojem su učestvovali mladi. Na pripremama i realizaciji iste radilo se više od godinu dana, uz inoviranje i opremanje modernog prostora s ciljem da se kreativno okruženje pruži onima koji budu ovdje boravili. Otvaranje inovacionog centra važno je za kompletno privredno okruženje grada Bijeljina, kažu u područnoj privrednoj komori. Značaj IT tehnologija i digitalna transformacija, tako da otvaranje jednog ovakvog centra koji će podržati najviše privredna društva u IT sektoru, ali ne samo i u IT sektoru, nego i sva druga preduzeća koja moraju i trebaju da budu konkurentna na svjetskom tržištu, moraju da se digitalno transformišu i mislim da će ovaj centar u mnogome u tome da pomogne. Moram da kažem da i privredna komora je otvorila sličan centar za digitalnu transformaciju, tako da se nadam i u narednom periodu da ovaj inovacioni centar i digitalni centar Privredne komore Republike Srpske će da sarađuju. Inovacioni centri postoje i u okruženju, međutim ovaj u Bijeljini bit će drugačiji od svih ostalih jer će u njegovom radu učestvovati talentovani ljudi koji će dati svoj doprinos razvoju grada, rečeno je danas.